Plivanje za bogojavljenski časni krst na Rajskoj plaži su i ove godine organizovali Srpska pravoslavna crkva, opština Bratunac i Eko Rafting klub Rajska plaža. Nakon što je učestvovao 10 godina za redom, Davor Mlađenović je ove godine po prvi put triumfovao. Fenomenalan osjećaj, ovo sam maštao čitav život, ovo je 10. put da plivam, uvijek drugi, treća, danas konačno prvi. Jedina djevojka među takmičarima bila je Danijela Karanović. Super je. Ja jednostavno se osjećam ravnopravno sa njima i to je to. Nije prvi put u Zemunu sam učestvovala, ovo je prvi put ovdje i to je to. Za sve učesnike opština Bratunac je obezbijedila novčane nagrade. Svi su pokazali hrabrost da plivaju u vodi čija je temperatura ispod 2 stepena. Za mene svi su oni pobjednici, a nijanse su odlučile ko će biti prvi, drugi ili treći. U Eko Rafting klubu kažu da im je uvijek na prvom mjestu bezbjednost takmičara i da do sada nikad nije bilo problema. Što se tiče same bezbjednosti, znači do sada nismo imali nikakvih problema, što je najbitnije u ovoj manifestaciji, a najbolji je naravno plivač pobjedio. Na startu plivačke trke za bogojavljenski krst se našlo 25 plivača.